Uručivanjem certifikata polaznicima projekta Novi lideri Unsko-sanskog kantona završen je prvi takav program ove vrste na kojeg je organizirala Privredna komora Unsko-sanskog kantona u saradnji s Kongresom Bošnjaka Sjeverne Amerike i Privrednom komorom Floride. U projektu je učestvovalo 15 mladih zaposlenih perspektivnih i ambicioznih ljudi koji su kroz 6 sesija imali priliku upoznati se s radom 10 ustanova, institucija i preduzeća u kantonu. Cilj projekta je bio da njegovi učesnici dobiju vrijedne informacije i nauče o organizaciji i funkcionisanju kantonalnih i lokalnih izvršnih institucija, kulturnih i umjetničkih organizacija, dobrotvornih organizacija, turističkih i obrazovnih institucija i drugih. Za nas je to velik korak što smo bili učesnici ispred službe za zapošljavanje Unsko-sanskog kantona u ovim sesijama iz razloga što se povezujemo, stvaramo mrežu aktivnih mladih ljudi, samih poduzetnika, dobijemo informacije koje su nama jako bitne za druga nezaposlena lica. Na taj način nastojala se izgraditi jaku lokalnu mrežu između svih učesnika u programu te produbljenje veza između javnog i privatnog sektora. Jedna od 10 ustanova koja je svjesna važnosti mladih ljudi i koja je otvorila vrata svim učesnicima programa je uprava grada Bihaća. Upravo su vještine znanja s kojima ljudi raspolažu najveća komparativna prednost kako upravljati sa prirodnim resursima na jedan održivi način, tako da se na održivi način što kvalitetnije isti i valoriziraju. Tako da znanje je ta komparativna prednost i upravo ovaj projekat o tome govori i u fokusu je toga svega. Program je podržan od strane projekta USA Diaspora, realiziran je kroz 6 dobro osmišljenih sesija. Ono što je bitno naglasiti da smo mi raspisali javni poziv, da se na javni poziv prijavili mladi ljudi, mladi novozaposleni ljudi koji su željni znanja, željni informacija, ambiciozni ljudi koji žele da kroz te informacije izgrade sebe i jednog dana postanu lideri, što je nama i krajnji cilj. Privredna komora Unsko-sanskog kantona prva je u Bosni i Hercegovini koja je pokrenula i provela ovakav projekat koji će biti nastavljen i u budućnosti, a za koji postoji interes i drugih komora. Njegovu vrijednost prepoznali su i u resornom kantonalnom ministarstvu. Smatram da je veoma važno i veoma bitno pružiti podršku mladim ljudima da steknu određene vještine i iskustva. Ministarstvo privrede svakako podržava ovakve priče i Ministarstvo privrede u narednom periodu planira pružiti financijsku podršku za jedan sličan projekat Privrednoj komori gdje se nadam da ćemo uspješno realizirati projekat kao što je realiziran i ovaj za mlade poduzetnike. Recimo i to da je ideja potekla od sličnog programa koji Privredna komora iz Floride Sjedinjene Američke Države uspješno realizira više od 40 godina.